U povodu dana općine Dobo Istok karate klub Dobo Istok je bio domaćin prvog kola karate lige Tuzlanske regije. Ovo je jedna od najmasovnijih smotri karatea u široj regiji na kojoj se najbolje moglo vidjeti zašto je karate jedan od najtrofejnijih sportova u BiH i zašto baš iz Dobo Istoka dolaze brojni reprezentativci naše države. Na ovom danas takmičenju učestvuje rekordan broj takmičara, negdje oko 450 takmičara iz 26 klubova sa šire regije. Mi se trudimo da ovo takmičenje podignemo na jedan viši nivo. Trenutno imamo problem, hajde kažemo, manjka prostora, jer i nas je sada iznenadio ovoliki broj takmičara. Ja bih se ovim putem zahvalio kao generalnom sponzoru ovog takmičenja općinskom načelniku, zatim partner mikrokreditnoj organizaciji koja svaki put podržava ovo takmičenje i svim ostalim donatorima. Turnir je održan pod pokroviteljstvom općine Dobo Istok. Turnir je otvorio Hasko Hasančević, predsjednik Sportskog saveza Dobo Istok. Suorganizator turnira je Savez karate klubova Tuzlanske regije. Važno je napomenuti da je ovo prvo kolo karate lige za 2023. godinu. Prošle godine smo odradili također 4 kola jako uspješno, nastojimo ove godine da to poboljšamo, da eventualne promjene koje su, odnosno nedostatke koje smo uočili u toku prošle godine da ispravimo i da ove godine to kvalitetnije završimo i doradimo. Ovom prilikom samo želim da čestitam organizatoru ovog kola lige i domaćinu koji je na kvalitetan način sve organizovao, pripremio. Zahvaljujem se svim učesnicima, svim trenerima, svim roditeljima koji su dali podršku u ovakvom vidu takmičenja i nadam se da će ovo biti sve kvalitetnije i kvalitetnije u svakom smislu riječi, i organizacijski i takmičarski. Svi klubovi, svi predstavnici Karate Saveza i selektori su zadovoljni organizacijom takmičenja. Dobra je atmosfera, fina organizacija, tako da mislim da će odavde naši najmlađi ponijeti lijepe uspomene i prve možda svoje medalje koje će im pomoći da u narednom periodu što bolje pravi rezultate i da predstavljaju našu državu, naš kanton u najboljem svijetu na velikim prvenstvima. Želim ovom prilikom da se zahvalim domaćinu koji je organizator prvog kola lige i sve da pozdravim i takmičare, roditelje, sudije, da danas ovo takmičenje protekne u što boljem i kvalitetnijem radu, a takmičarima da koji budu najbolji čestitam na osvojenim medaljama i diplomama. Mi na prvi put da dolazimo na ovaj turnir i s razlogom dolazit ćemo i dalje, pošto je ovo jako dobra organizacija i ovim prilikom se zahvaljujem organizatoru na ovakvom dobrom organizovanju. Svima onima koji su pomogli organizaciju turnira su uručene zahvalnice, a potom su svi uživali u vještinama i znanju koje su pokazali takmičari i takmičarke.